I pri kratkog času u je pririhtovana ta i dilemo gdje bude otrimana, centralna preslava nacionalnog šveta Rusnaca, ktora 19. januara bula u ruskim keresture, zatrimala visoki urovin kvalitetu uz mistovim, ali i ušitskih drugih, tehničnih, prostornih i vizualnih aspektov, jak i taka programa podrozumljuje. To zaključenje šitskih členov organizacijnog odboru, ktorji boli na nješkajši iz na ktorej je rozpatrani i da jedni za uvahi nasam pred protokolarnog i tehničnog charakteru. Na istej iz Hacki dohovarene je, že bi še upravnomu odboru za vodu i nacionalnomu sovitu preporučelo, že bi u buduce centralni švetočnosti buli otrimovani u novim saze, S tim že bi každi rok akcent programi bol nadajedni mesec, žiji u Rusnaci.